Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Specijalni predstavnik Europske unije za dijalog Miroslav Lajčak verovatno dolazi u Prištinu u ponedeljak, gde će ostati nekoliko dana i sastati se sa predstavnicima centralnih kosovskih institucija u okviru priprema za obnovu dijaloga sa Beogradom. Slažemo se u potpunosti u tome da nema razgovora o teritorijama i promeni granica. Kosovo je Srbija, ocenila je premijerka Srbije povodom platforme za dijalog koju je izneo novi predsednik vlade privremenih institucija u Prištini, Abdulah Hoti. Prema poslednjim informacijama u Srbiji od posledica koronavirusa preminula još jedna osoba, virus je potvrđen kod još 71 osobe. U poslednjem 24 sata testirano je skoro 5000 ljudi. Epidemiolog Branislav Tiodorović rekao je za RTS da se situacija u Srbiji razlikuje od mesta i da ako bude bilo potrebe za novim merama, one će se lokalno određivati i uvoditi. Najveći broj novoobolelih od COVID-19, više od polovine tokom prethodna dva dana, je iz Beograda, na drugom mestu sa znatno manjim brojem novih slučajeva je Niš. Tim kineskih lekara koji je 21. marta u Srbiju dopremio neophodnu opremu i zaštitni materijal za borbu protiv COVID-19 posle 2,5 meseca, nešto posle ponoći, otišao je iz Srbije. Kineski tim su na aerodromu Nikola Tesla ispratile premijerka Srbije Ana Brnabić i ambasadorka Kine u Srbiji Chen Bo. Prethodno im je u vladi Srbije oprošteni sastanak priredila premijerka Srbije. Opština Stara Pazova raspisala je javni poziv poslodavcima za dodelu subvencije za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih na novootvorenim radnim mestima i javni poziv nezaposlenima za dodelu subvencije za samozapošljavanje. Pored toga, nedavno je raspisan konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za podsticaj razvoja preduzetništva mikro i malih lica. Detaljnije informacije mogu se pronaći na zvaničnom sajtu opštine Stara Pazova u odeljku javni pozivi i konkursi. Pomoćnica pokrajinskog sekretara za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova Svetlana Selaković obišla je Staropazovački centar za socijalni rad, a sa direktorkom ove socijalne ustanove Radom Žugić i stručnim radnicima razgovarala je o funkcionisanju samog centra i problemima sa kojima se suočavaju i načinu unapređivanja socijalnog rada u ovom delu Srema. Selakovićeva istakla da je Staropazovački centar primjer u funkcionisanju na teritoriji Vojvodine. Inače, resorni sekretarijat je u prethodnom periodu finansirao realizaciju nekoliko projekata koji je sproveo Staropazovački centar za socijalni rad. U Srbiji pravo glasa na republičkim, pokrajinskim i lokalnim izborima ima 6.538.665 birača. Rok za predaju lista za republičke, pokrajinske i lokalne izbore istekao je 5. juna. Više od 53.000 građana u opštini Stara Pazova ima pravo glasa na predstojećim izborima. Trka za 53 odbornička mesta u Skupštini opštine Stara Pazova je počela, a opštinskoj izbornoj komisiji predato je 10 lista, od kojih je 9 proglašeno, dok je jedna odbijena zbog prekoračenja roka. Na teritoriji opštine Stara Pazova biće otvorena 53 biračka mesta za glasanje, dok će glasački listić na lokalnim izborima biti bele boje. Za lokalne izbore u Staropazovačkoj opštini proglašene su sledeće liste. 1. Aleksandar Vučić za našu decu. 2. Grupa građana Šakom 100. 3. Grupa građana Pokret za opštinu Nova Pazova Ana Pejović-Stanković. 4. Izbor za našu opštinu Milan Turanjanin. 5. Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma. 6. Dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. 7. Grupa građana, Pokret Podunavlje. 8. Za Kraljevinu Srbiju, Darko Mačkić. 9. Zelena stranka, Dušan Kandić. Republičkoj izbornoj komisiji predate su ukupno 22 liste, dok je za sada proglašena 21, a Pokrajinska izborna komisija proglasila je 9 izbornih lista. U okviru predizborne kampanje potpredsednik glavnog odbora Srpske napredne stranke zajedno sa članovima opštinskog odbora ove stranke u Staroj Pazovi održao je sastanak u Vojki. U razgovoru sa simpatizerima stranke u punoj klub sali Doma kulture Jovanov je istakao da je važno da svi izađu na izbore 21. juna, glasaju za listu okupljenu oko Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića i time omoguće dalji razvoj Srbije. Poseta Jovanova je samo jedna u nizu radnih poseta visokih funkcionera Srpske napredne stranke rukovodstvu i članstvu
Srpske napredne stranke u opštini Stara Pazova. Iz opštinskog odbora Srpske napredne stranke navode da je ovo poseban znak podrške i pozitivne ocene uspešnog rada Staropazovačkog opštinskog odbora, a u prethodnom periodu sa istim ciljem gosti predsednika Đorđa Radinovića, potpredsednika i članstva opštinskog odbora Srpske napredne stranke Stara Pazova, bili su i Vladimir Orlić, Marko Đurić, Zoran Đorđević, Sandra Božić i Aleksandar Martinović. Članica predsjedništva Pokreta socijalista i predsjednica žena ove političke partije Svetlana Selaković obišla je opštinski odbor Pokreta socijalista u Staroj Pazovi gdje je razgovarala sa predsjednicom Radom Žugić i pojedinim članovima stranke. Selakovićeva istakla da je srž ove političke organizacije ženski aktivizam te će posebnu pažnju i dalje posvećivati ženama kao ravnopravnim učesnicama u političkom životu Srbije. Predsjednica opštinskog odbora podsjetila je da je na političkoj sceni ova politička partija aktivna od 2008. godine istakla da je ponosna na sve veći broj mladih članova koji pristupaju pokretu. Ova politička stranka u opštini Stara Pazova broji preko 270 članova. Tokom jučerašnjeg dana u Staroj Pazovi palo je 12 litara kiše po metru kvadratnom, u Golubincima i Surduku 7 litara, na Petrovićevom Salašu 9 litara, na potezu prema Busijama 10, dok su padavine bile najobilnije u Novoj Pazovi, gde je napadalo 19 litara kiše po metru kvadratnom. U naseljenim mestima Stara i Nova Pazova padao je led veličine graška sa kišom. Na sreću, tom prilikom nije naneta šteta usevima. Savet svima, pre svega povrtarima i poljoprivrednicima, je da obiđu svoje kulture kada se zemljište prosuši, da bi sagledale eventualnu štetu i proverili da li ima polegnuća pšenice. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine najavio je da će mobilne ekipe ove ustanove tokom naredne nedelje prikupljati krv u više mesta u Vojvodini. U subotu 13. juna transfuzijom mobil pokrajinskog zavoda za transfuziju biće parkiran u dvorištu osnovne škole u Golubincima od 8 do 10.30, kao i ispred mesne zajednice u Vojke od 11.30 do 14 časova. Odluka o terminima odigravanja završnice Lige šampiona, Lige Evrope i Lige nacija biće doneta naredne nedelje na sednici izvršnog odbora, saopšteno je danas iz Evropske fudbalske unije UEFA. Sutra pre podne pretežno sunčano, od sredine dana promenljivo oblačno, ponegde sa kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom, vetar slab i umeren zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 11 do 16, najviša dnevna od 23 do 26 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.